U susret velikom jubileju, 200. godišnjici drugog srpskog ustanka, u Gornjem Milanovcu planiraju da saniraju konak Kneza Miloša u Gornjoj Crnući, zatim muzej drugog srpskog ustanka u Takovu, pa crkvu Brvnaru u Takovu, ali i pristupne saobraćajnice ovim znamenitostima. Deo planiranog je već odrađen, zahvaljujući pomoći Ministarstva kulture i Republike Srbije. Što se tiče kulturno-istorijskih destinacija kuće Miloša Obrenovića u Gornjoj Crnući i crkve Brvnare u Takovu, one su članom 75 zakona o kulturnim dobrima pod zaštitom Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Zavod je naravno konkurisao kod ministarstva i dobio je sredstva u iznosu od 2,5 miliona dinara za Milošev konak i 1 900 dinara za crkvu Brvnaru u Takovu. Od ovih sredstava će se izvršiti zamena krovnih konstrukcija kuće Miloša Obrenovića u Gornjoj Crnući i krov na crkvi Brvnari u Takovu. Do kraja godine javno preduzeće za puteve treba i da asfaltira staze i binu u znamenitom mestu Takovu. Javno preduzeće za puteve Srbije završava sanaciju puta Svračkovci, Gornja Crnuća, Vraćevšnica, a ove ili početkom naredne građevinske sezone otpočeće i sanacija muzeja Rudničko-Takovskog kraja, zatim same varošice Takovo i partnerno uređenje osnovne škole u Takovu. Pored ovih aktivnosti, znači zajedno sa radnim sa muzejem, dogovorene su i određene programske aktivnosti. Ja bih samo neke ovdje istakla. To je pre svega priprema i publikovanje drugog toma stručne kataloške publikacije Obrenovići u muzejskim i drugim zbirkama Srbije, izrada nove izložbene postavke konaka Kneza Miloša u Gornjem Crnući, priprema i publikovanje kataloga stalne postavke muzeja drugog srpskog ustanka u Takovu, priprema specijalnog broja takovskih novina na temu drugog srpskog ustanka, priprema i realizacija reprezentativne izložbe u čast dinastije Obrenovića, organizovanje niza drugih izložbi, naučnih skupova, pozorišnih predstava. S obzirom da se veliki jubilej obeležava 23. aprila, kada je i Dan vojske, Gornji Milanovčani će predložiti Ministarstvu odbrane da svečanost organizuju upravo u Miloševom ustaničkom Takovu.